Tursku delegaciju na poljoprivredno-poslovnom forumu predvodio je ministar za hranu, poljoprivredu i stočarstvo Ahmet Fakibaba. U Sarajevo su doputovali brojni turski investitori, predstavnici velikih turskih trgovačkih lanaca i banaka. Za BiH, posebno poljoprivredne proizvođače, forum je od izuzetne važnosti, jer je Turska trenutno najveće izvozno tržište za naše proizvode. Izvoz u ovu zemlju poljoprivrednih proizvoda i hrane biljnog i životinskog porijekla dostići, rekao bih, brojku od preko 300 miliona konvertibilnih maraka u 2017. godini i rekao bih da u ukupnom izvozu Bosne i Hercegovine u Tursku poljoprivredni proizvodi učestvuju sa 75%. U posljednje 4 godine, znači, idemo uzlaznom putanjom, komora se prilagođava. Otvorili smo predstavništvo u Turskoj, to je prvo predstavništvo Spoljno-trgovinske komore Bosne i Hercegovine koje se u nekoj državi otvorilo zajedno sa Srbijom i ona će biti u funkciji pomoći našim kompanijama prilikom poslovanja sa turskim kompanijama i obrnuto. Slaba tačka u dugoročnom razvoju privrednih odnosa BiH i Turske je sirovinska baza, prije svega poljoprivrednih proizvoda, za koje BiH značajan dio uzima iz uvoza. Na forumu je rečeno i da je malo turskih investitora u BiH u odnosu na susjedne zemlje, prije svega Srbiju, a kao razlog naveden je nestabilan poslovni ambijent u BiH.